Poštovani predstavnici medija, želim na samom početku najprije da izrazim saosećanje sa narodom Turske i Sirije i porodicama nastradalih u velikom razornom zemljotresu koji se dogodio sinoć. Sa velikom tugom i žalošću jutro sam primio ovu vijest o zemljotresu koji se dogodio u dijelovima Turske i Sirije i koji je izazvao velike ljudska stradanja, velike žrtve i materijalnu štetu. Očekujem da će svjetski lideri, kako su i jutros i obećali, da pruže pomoć i Turskoj i Siriji u sanaciji ovih razaranja koji su nastali zemljotresom. Također ovom prilikom želim svim povrijeđenim u zemljotresu da uputim iskrene želje za brz oporavak i ozdravljenje bez posljedica koje su i brz oporavak bez posljedica koje su nastale u ovim povredama. Tema današnje pres konferencije koju smo sazvali kao stranka Demokratske Sandžaka jeste, govorit ćemo o francusko-nemačkom prijedlogu sporazuma za normalizaciju odnosa između Srbije i Republike Kosovo. SDA Sandžaka podržava francusko-nemački prijedlog, odnosno evropski prijedlog sporazuma za normalizaciju odnosa između Srbije i Kosovo. U tom smislu, kao stranka koja predstavlja i legitimno zastupa interese bošnjačkog naroda u Srbiji, bili smo spremni da se kao parlamentarna stranka dozovemo pozivu predsjednika Srbije, Aleksandra Vučića, koji je najavio da će razgovarati u parlamentu sa političkim strankama sa ciljem da pružimo podršku evropskom prijedlogu sporazuma, ali nažalost predsjednik Srbije nije održao taj sastanak sa nama. U tom smislu, o ovom prijedlogu sporazuma razgovarali smo sa premijerom Republike Kosovo, gospodinom Albinom Kurtijem, gdje smo se upoznali sa okvirnim principima ovog evropskog sporazuma za normalizaciju odnosa. Gospodina Kurtija smo obavijestili da mi, kao predstavnici Bošnjaka i Albanaca u Srbiji, nismo zadovoljni položajem, te da tražimo da se u nastavu dijaloga o implementaciji sporazuma obezbedi reciprocitet u pravima nacionalnih manjina i svih zajednica. Ovaj evropski prijedlog za normalizaciju odnosa između Kosova i Srbije je jasan i sveobuhvatan. Zaštita nacionalnih manjina pominje se jasno i nedvosmisleno već u trećoj rečenici ovog sporazuma, a zajednica srpskih opština se uopšte ne pominje. Davanje nacionalnog predznaka opštinama, to je izum velikosrpske politike koji ima za cilj legalizaciju zločina i etničkog čišćenja koje su srpske oružane snage izvršile u Bosni, Sandžaku i na Kosovu. Kad se tiče o Kosova, konkretno o zločinima koje su izvršili u Bošnjačkoj Mahali, u dijelu Severne Mitrovice, koje pokušavaju danas da proglase srpskom opštinom. Zato svako davanje nacionalnog predznaka opštinama tvrdimo da je izum velikosrpske ideologije i velikosrpske politike na Balkanu. Također, u razgovoru smo konstatovali da i Ahtisarijev plan uopšte ne pominje opštine sa nacionalnim predznakom, već saradnju među opštinama. Predlagači sporazuma su se usaglasili da zatraja mir, sigurnost, regionalnu saradnju i stabilnost u Evropi i Zapadnom Balkanu,
treba da postoji simetrija prava, a ne privilegovan pristup jednoj manjinskoj zajednici ili manjini. Privilegovan pristup ne dolazi u obzir. Zato najprije mi kao stranka Demokratske akcije Sandžaka tražimo od predsjednika Republike Srbije i od državnih organa u Srbiji da najprije na osnovu ovog sporazuma sa kojim smo se upoznali, sa tekstom sporazuma kojim smo se upoznali, da najprije riješimo už stvari u svojoj kući. Da u Srbiji riješimo status i pitanje Bošnjaka i Albanaca, pa tek onda da to isto tražimo za svoje sunarodnjake na Kosovo. Mislim da treba da postavimo takvo stvari na svoje mesto. Bošnjaci u Srbiji, kao i Albanci, imaju mnogo problema i mnogo nerješenih pitanja. Ovakav položaj Bošnjaka u Srbiji je neodrživ i neprihvatljiv. Zato smo uputili pismo predstavnicima Velike Britanije, Amerike, Evropske unije i drugih međunarodnih institucija i organizacija sa zahtevom da se u procesu realizacije ovog sporazuma uključi prvenstveno rješavanje pitanja Albanaca i Bošnjaka u Srbiji i kada sredimo stvari u svojoj kući, onda da to isto tražimo za svoje sunarodnjake na Kosovu. Princip simetrije i reciprociteta bez diskriminacije. Znači, tražimo princip simetrije i reciprociteta u pravima bez diskriminacije. I bez favorizovanja bilo kojeg naroda ili nacionalne zajednice. To je princip koji, kako kažu predlagači, garantuje pravedan, stabilan i trajan mir na Balkanu i u Evropi. Za Bošnjake tražimo institucionalnu saradnju, a ne prazne priče, kako su govorili svi dosadašnji premijeri i predsjednici, i čujemo da još uvijek pričaju takve priče. Velikosrpska politika zasniva svoju nakaradnu laž na tome da u Srbiji svi uživaju sva moguća prava po novim standardima, a jedino Srbima nešto u Bosni i na Kosovu fali. To je jedan nenormalan pristup, jedan maćehinski pristup i predsjednika Srbije i predsjednice vlade Srbije u odnosu na Bošnjake. I to govorimo legalno, legitimno i odgovorno kao politička stranka koja je ovlašena da predstavlja i zastupa i legalno i legitimno interese Bošnjaka u ovoj zemlji. Toliko. Gospodine Ugljanin, molim vas, pitanje. Rekli ste da ne podržavate, to jest da nije predviđena ovaj, organizacija opština na tom nacionalnom principu. Kako sa to, nacionalnim predznakom. Nacionalnim predznakom. Da li to znači da ne podržavate inicijativu gospodina Zukorlića o formiranju zajednice bošnjačkih opština na Kosovu, bošnjačkih opština koje ne postoje na Kosovu? Što se tiče gospodina Zukorlića, mislim imamo izvanredan sporazum o bošnjačkom nacionalnom vijeću koji smo realizovali i koji ide izvanredno dobrim putem. Time smo omogućili da preko 60% Bošnjaka ujedinimo na zajedničkom programu da Bošnjačko nacionalno vijeće rješava sva pitanja od nacionalnog značaja. Imamo sa tim istim gospodinom Zukorlićem, s njegovom strankom, mnogo drugih sporazuma o uspostavljanju stabilne skupštinske većine u sandžačkim opštinama, o izgradnji sandžačkog poslaničkog kluba u narednom periodu i mnogo drugih zajedničkih projekata na kojima radimo. To je nešto što je sastavni dio ovog sporazuma. A što se tiče pojedinačnih izjava naše stranke ili njihove stranke, svaka stranka zadržava svoj politički suverenitet, da kažemo, identitet i svako govori ono što misli. U Kur'anu kaže:
ljudi govore prema svom nahođenju, a samo Allah zna ko je u pravu. Evo ja bih da vas pitam, na ovu vašu jučerašnju posjetu eto reagovala i premijerka Srbije, šta je to konkretno što vi državi Srbije zamerate? Šta je to što, što su hajde boljke Bošnjaka u ovoj zemlji? Ja ne znam ovde, ja sam imao juče sam poklonio presuće OEPS-u, jednu knjigu Hronologija zla, gdje na 1000 strana su nabrojani zločini, pazite, nabrojani, ne opisani, nego nabrojani zločini nad Bošnjacima između 90. i 2000. godine. Prvo, drugo, Bošnjaci kao narod, tada muslimani, bili su priznati, imali priznat status. I u ovoj Srbiji još uvijek Bošnjacima nije priznato, a ranije stečeno pravo naroda. Istorijska regija Sandžak, koja je okupirana još od srpskih oružanih snaga od 1918. godine, još uvijek nije dobila svoj status. I ako je u Drugom svjetskom ratu imali status države, status republike, tako da, rekao sam, taj maćinski odnos i predsjednika Srbije i premijerke današnje, jedan vrlo, vrlo, vrlo drzak i neprihvatljiv maćehinski odnos prema građanima svoje zemlje traže nemoguće u drugoj zemlji, a mi imamo od ova pristup. Podržavamo ovaj sporazum i pozivamo njih da prvo riješimo status Albanaca, a Bošnjaka, b, i drugih dijelova naroda ili manjina u Srbiji, pa kad to riješimo, da na osnovu toga kao država legitimno sa puno prava tražimo za svoje sunarodnjake u Bosni, na Kosovu, u Makedoniji, Crnoj Gori i tako dalje. Mi dajemo prijedlog i ja sam iznio taj naš prijedlog, vrlo ozbiljan i konkretan prijedlog za rješenje trajnog i stabilnog i pravednog mira na Balkanu. Kakva je bila reakcija gospodina Kurtija na vaš predlog? Je li rekao da će on vaš predlog uključiti u pregovore sa Dobrovom? Mi smo od njega tražili da se malo on pozabavi pitanje bošnjačke mahale i da svim sporazumima postavi pitanje. Šta je, ko je popalio bošnjačku mahalu, u čijem je, na čijoj teritoriji su bile sve državne institucije, i policija, i vojni odsek, i zatvor, i opština, i vatrogasna, sve je bilo u bošnjačkoj mahali stacionirano i bošnjačka mahala je paljena sistematski kuća po kuću. I kuća u kojoj sam ja rođen i odrastao, kuća mojih roditelja. Sa čitavom imovinom i dokumentima i arhivom porodičnom. Prema tome, to ćemo, tražio sam od njega, da zamolio sam ga da otvori to pitanje. I to dokazuje da sam ja kao član vlade Republike Srbije, kada je na sednici vlade razmatran prijedlog strategije za razgovore o Kosovu, tražio da kao bošnjački ministar u vladi Republike Srbije učestvujem u tom timu za izradu platforme i strategije za razgovor o Kosovu i da time otvorimo pitanje bošnjačke mahale i da damo multinacionalni karakter tom pitanju, a ne čisto srpski etnički karakter. Šta se desilo? Kao i sva druga pitanja. I Toma Nikolić koji je predsjedavao, i Dačić i Vučić samo su prešli preko toga hladno, idemo dalje. Znači, ignorišu postojanje Bošnjaka i postojanje Albanaca. Odnosno, kao što znate, glavno zlo na Balkanu je velikosrpska ideologija koja predviđa da na ovoj zamišljenoj takozvanoj srpskoj zemlji niko ne ostane živ, ni Albanci, ni Bošnjaci, ni druge nacionalne manjine i nesrpski narodi. To je to. To je izvor zla na Balkanu.